Ljekari i zdravstveni radnici Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla rade punim entuzijazmom, izuzetnom spretnošću, ali još uvijek se ne mogu pohvaliti zavidnim uslovima za rad. Zbog toga će i u narednoj godini cilj menadžmenta, osnivača i upravnog odbora vodeće zdravstvene ustanove u Bosni i Hercegovini biti poboljšanje uslova za rad. Sve navedeno stremi ka samo jednom cilju, apsolutnim zadovoljstvom pacijenata koji su UKC Tuzla proglasili kao najbolju zdravstvenu ustanovu. Pohvala zlata vrijedna jer je došla upravo od građana Federacije Republike Srpske i Brčko distrikta. Smanjena su dugovanja Univerzitetskog kliničkog centra akumulirana u prethodnim godinama. Hoću da kažem da smo zaista uspjeli ono što je bilo u ovom vrlo teškoj godini gotovo nemoguće. Dakle, nemamo novih zaduženja, smanjili smo stari dug i uradili smo mnogo i na zanavljanju kadra i opreme i ušli smo u nabavku opreme koja mi smo uspjeli tender ispoštovati zbog pravnih procedura o javnim nabavkama, dakle obaranja tendera i tako dalje, ali to definitivno nije ni do menadžmenta, ni do nas, ni do vlade, nego do jednostavno komplikovanih zakonskih procedura o oglašavanju i javnim nabavkama. Iako se ne mogu pohvaliti odličnom opremom, zajedničkim naporima menadžmenta i vlade Tuzlanskog kantona, prvi koraci na tom polju su napravljeni. Realizacija projekta energetske efikasnosti, uređenja vanjskih i unutrašnjih prostorija klinika, operacionih sala samo je dio onoga što je obilježilo uspješnu 2016. godinu u kliničkom centru. Počela je i nabavka nove opreme koja će olakšati kako rad zdravstvenih radnika, tako i unaprijediti pružanje usluga građanima, odnosno pacijentima. Ovo je prva investicija za nabavku opreme nakon rata, bit će usmjerena za nabavku angiomašina i inkubatora za ginekološko-akušersku kliniku, a novi laparoskopski aparati bit će nabavljeni za mnoge klinike koje djeluju u UKC-u Tuzla. Oprema je vrijedna 7 milijuna konvertibilnih maraka, a učešće vlade kantona 3,3 milijuna konvertibilnih maraka. Što smo trebali uraditi u 2016. a nismo uradili je plan za 2017. jer nismo stigli iz objektivnih razloga ili subjektivnih. A s druge strane, imamo i planove za uvođenjem novih procedura, za razvijanje novih projekata koje će nam obezbijediti povoljniju financijsku situaciju i bolji standard i naših uposlenika, naravno i bolje uslove za liječenje naših pacijenata. U mnogim klinikama u 2016. uvedene su nove procedure, napredak u svakoj od njih je više nego očigledan. Klinika za hirurgiju trenutno je jedina ustanova u Bosni i Hercegovini koja se bavi barijatrijskom hirurgijom patološke debljine. Od ukupno urađenih 17 operativnih zahvata iz oblasti barijatrije u 2016. godini urađeno je 11. U toku 2016. godine javna zdravstvena ustanova UKC Tuzla bio je organizator 25 stručnih događaja sa više od 10.000 domaćih i međunarodnih učesnika. Za januar je planirano otvaranje operativnog bloka klinike za dječje bolesti, a u povodu 8. marta, Dana žena, planirano je otvaranje centra za dojku Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Plan je i realizacija projekta energetske efikasnosti na objektu klinike za dječje bolesti, koji bi doprinjao značajnoj uštedi u potrošnji energije. Medijima su dodijeljene zahvalnice za blagovremeno i objektivno informisanje javnosti o radu Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla.